Dragi prijatelji sporta, dobar vam dan. Dobrodošli u još jedno izdanje porodičnog sportskog magazina Sport za sve. Pred nama je jedna sjajna avantura koja se odigravala u proteklih 7 dana u Umagu. Riječ je o 10. trening kampu Svjetske karate federacije i o svjetskom kupu Svjetske karate federacije. Na poziv naših prijatelja iz karate kluba Energija iz Banja Luke, ekipa porodičnog sportskog magazina Sport za sve boravila je na ovom sjajnom karate happeningu i zabilježila sjajne kadrove i sjajnu priču koja će, vjerujem, dopasti vam se. No krenimo od početka. 26.6. ekipa iz Banja Luke, tri karate kluba, uputila se put Umaga i evo vi imate priliku da vidite kadrove, kako je to u jutarnjim časovima izgledalo i kako su se okupljali pravi mali karate borci. Šta se sve očekuje od njih na karate kupu u Umagu? Evo čućete u uvodu od trenera karate kluba Energije Branka Derajića, a uz sve to uživajte i u kadrovima koje smo zabilježili samo za vas. Odlazimo, kao što je poznato, na svjetski kamp i kup, jedan od najvećih događaja u ovom dijelu polusezone. Jedan od najvećih mogućih sportskih izazova za ovu djecu od 10 do 14 godina i normalno za starije kategorije, juniore, kadete, U21, seniore i seniore. Odlaze tri Banja Lučka kluba, Karate klub Energija, Karate klub 16 i Karate klub Banja Luka. Posebno ono što me raduje je da smo konačno se naslonili jedni na druge i da ovakve velike poduhvate radimo zajedno. I nadam se da je ovo početak jedne svjetlije budućnosti kako za karate grada Banja Luke, tako i za karate Republike Srpske. Energija šalje 19 svojih takmičara, s tim da će jedan takmičar doći u četvrtak. Radi se o Jovanović Anđeli U21 konkurenciji koja ne mora biti na kampu. Radi se o 4 takmičara karate kluba 16 i o 2 takmičara karate kluba Banja Luka. Svjetski kamp i kup je ove godine doživio naglu ekspanziju od 1500 sportista od prošle godine. Ove godine je 2500 sportista dole iz 69 zemalja, preko 360 klubova, tako da će konkurencija sigurno biti pakana. Međutim, mi kao i uvijek imamo svoje adute, vjerujemo u sebe i nadamo se da će neka od medalja sigurno da stigne u Banja Luku i Republiku Srpsku. Srednjoškolski centar Gemita Peyron Banja Luka upisuje redovne učenike u gimnaziju, ekonomsku i medicinsku školu, kao i polaznike obrazovanja odraslih u stručne škole. Kvalitetnim obrazovanjem gradite uspješnu budućnost. U uvodu 10. svjetskog kupa za djecu, kadete, juniori i seniori do 21. godine održan je kamp Svjetske karate federacije na kojem su mladim karatistima tajne karatea približili velikani kao što su Douglas Broze, Junior Lefevre, Predrag Stojadinov, Luka Valdezi, Antonio Diaz i David Benetello. Kada bih opisao sastav ovih instruktora, rekao bih da je riječ o karate sazvježdju koje može da se okupi samo na ovakvim dešavanjima. Nažalost, ekipa porodičnog sportskog magazina Sport za sve nije bila na kampu, ali stigli smo na ono što je slijedilo, a riječ je o jubilarnom 10. svjetskom kupu u organizaciji Svjetske karate federacije za djecu, kadete, juniore i mlađe seniore do 21. godine. Naši domaćini na ovom karate spektaklu, Karate klub Energija, na ovoj smotri nastupili su sa 19 takmičara. Sastav koji vidite čine karatisti koji su protekli godinu dana već dali osvajače medalja na svjetskom kupu 2016. godine. Tu su i tri balkanska šampiona i osvajača srebrnih medalja, dakle jaka postava od koje se očekuje da i ove godine časno brani ugled kluba koji već godinama dominira na regionalnoj sceni. Prvog dana takmičenja nastupilo je 11 takmičara Energije. Već tada se očekivalo da plan o osvajanju medalje na ovom svjetskom prvenstvu može da se ostvari.
stvari ipak nisu krenule u najboljem smjeru. Zbog moguće previsokih očekivanja podbacili su aktuelni prvaci Balkana Anđela Stojić i Danilo Jeličić, koji su izgubili već nakon prve borbe. Desetogodišnji Luka Skandić, također zlatni sa Balkanskog, nije mogao mnogo u ovakvoj konkurenciji, jer su njegovi protivnici od njega stariji i po 2 godine. Mihajlo Stanić je bio velika uzdanica, on je prije godinu dana u ovoj dvorani prigrlio zlatnu medalju, ali ovoga puta nije išlo. Oružje su položili i Jovan Koprina i Sanjin Brus, ali ono što se desilo Nikolini Čučak izlazi iz okvira sportskog. Ona je izgubila nakon diskvalifikacije koju je kumovao sudija. Njoj su dosuđena 4 nedozvoljena kontakta, od kojih barem jedan nije bio nedozvoljen. Rezultat je u trenutku diskvalifikacije bio 0-0. Nikolina je kao pravi šampion podnijela ovu nepravdu i vratit će se ona po svoju medalju već sljedeće godine. Recimo da je 12-godišnja Nikolina Čučak bila u konkurenciji do 14 godina i da njeno vrijeme tek dolazi. U istoj kategoriji sa Nikolinom je nastupila i Paula Kostić. Njen nastup je bio veoma dobar i samo nijanse su je dijelile od borbe za finale, ali neopreznost ju je ovoga puta koštala da ostane čak bez medalje, ali ipak na veoma dobrom 5. mjestu. Nakon prvih 9 takmičara uvukao se mali strah. Ipak, da stvari krenu na bolje, pobrinuo se prvo Aleksandar Kovačević. Ovaj tihi dječak, sjajan učenik koji zna samo za petice i na tatamiju je uradio sve za 5. Redao je pobjede i osvojio je prvu medalju za energiju, bronzu zlatnog sjaja. Sada je, čini se, svima pao kamen sa srca. U takvoj atmosferi nastupio je mlađani Milan Leper, koji je na tatamiju prosto plesao nevjerovatni karate tango. Redom su padali Indijac 6-0, protiv Slovaka bilo je 3-0, Hrvata je savladao sa 3-0 i u briljantnom finalu protiv italijanskog takmičara završio je meč prije isteka predviđenog vremena, pobjedivši sa 9-0. Bez izgubljenog poena, zlatnu medalju osvojio je Milan Leper i na najljepši način zaokružio prvi dan svjetskog kupa. Već tada sa osvojenom bronzanom medaljom Aleksandra Kovačevića i zlatnom medaljom Milana Lepera Karate klub Energija je ostvario zacrtane ciljeve. Radost svih članova Karate kluba Energija jasno govori da, iako je riječ o pojedinačnom sportu, svi uspjesi doživljavaju se kao zajednički podvig, što svakako i jeste. Zavjesa na prvi dan svjetskog kupa spuštena je u velikom stilu. Drugi dan svjetskog kupa donio je 3 nastupa karatista Energije, ali prije nego što su na tatami izašle Nikolina, Anja i Isidora, morali smo da porazgovaramo sa osvajačima medalje Milanom i Aleksandrom i da ih pitamo kakav je njihov doživljaj nakon što su osvojili medalje. Poslušajte ih. Pa bilo je dosta teško, imao sam 4 meča. Pa prvi meč sam pobjedio jednog iz Indije 6-0, drugi sam pobjedio Slovaka 3-0, treći meč sam pobjedio Hrvata 3-0 i u finalu nisam vjerovao da sam pobjedio čak 9-0. Čak 9-0, s kim si se borio? Sa Italijanom. On je, koliko sam ja uspio da vidim, jako dobar takmičar. 9-0, kažu 3 prolaza si imao u glavu, da Italijan jednostavno nije znao šta ga je to zadesilo. Da. Poslije meča? Pa poslije meča sam svi vrištali, grlili me, bio sam ponosan, nisam vjerovao i super je bilo. Je li ti ovo prvi put da si na ovom takmičenju, na ovom kampu? Prvi put. Prvo pa muško, što se kaže. Reci mi, šta ćemo dalje? Pa idemo dalje po zlatne medalje i da sljedeće godine budem prvak Balkana. Bio si na kampu, kako ti izgledao kamp, imao si priliku da vidiš, možda i da radiš sa nekim od najvećih karatista današnjice? Pa na kampu je bilo ekstra, sviđalo mi se i more što smo se kupali, na trenzima je bilo ekstra i trenirao sam sa mnogo dosta instruktora i naučio sam dosta stvari. Priželjkivao sam prije svega da se dobro zabavim, lijepo provedem, poznam što više novih ljudi, novih drugara, da radim sa najvećim, da treniram sa najvećim svjetskim karatistima i naravno da osvojim medalju, što se i desilo. Reci mi, svi planovi su ispunjeni? Pa da, baš tako. Kakva je konkurencija bila? S kime si se borio? Kako je bilo doći do bronzane medalje? Pa konkurencija je bila jako teška, bilo je dječaka širom zemalja. Prvi meč sam radio protiv Indica, njega sam pobjedio 2-0. Drugi meč sam radio sa Hrvatom, njega sam pobjedio 4-0. Treći meč sam protiv Mađara, pobjedio sam ga 4-0.
Četvrti meč sam izgubio u polufinalu od Rusa 2-0 i u borbi za treće mjesto pobjedio sam Hrvata 1-0. Bogam, dosta borbi, je li bilo teško? Pa naravno da jeste, svakako da jeste, ja sam se potrudio i rezultat je došao. Reci mi, imali prostore za sunčanje, za kupanje? Pa svakako da ima, sa trenerima idemo na plažu, sunčamo se, malo se i kupamo i tako. Šta možemo od tebe očekivati, odnosno šta ti očekuješ u nastavku svoje sportske karijere? Pa naravno, pošto je karate postao olimpijski sport, da jednog dana odem na olimpijadu, da predstavim svoju zemlju i da osvojim medalju. To mi je želja. Nakon šampiona iskoristili smo malo zatiše da porazgovaramo sa uvijek staloženim i do kraja upornim trenerom karate kluba Energija, Brankom Derajićem, koji nam je iznio svoje viđenje dešavanja u Umagu. Veliki je značaj samoga učešća svih naših takmičara koji su došli ovdje da se druže i da treniraju sa proslavljenim šampionima i najvećim imenima svjetskog karatea koji trenutno egzistiraju u VKF karateu. Ovaj rezultat koji smo mi postigli kao klub već juče na samom startu, imamo razloga da budemo zadovoljni, ali isto tako sa nekim našim takmičarima mogu da kažem da ostaje žal zbog propuštenih možda prilika da uzmemo još koju medalju. Međutim, ostaje ono što sam rekao već odavno. Velika takmičenja nose i veliki pritisak sa sobom i jednostavno taj danak na svakom većem takmičenju mora i da se plati u vidu nekih izgubljenih, a možda već planiranih odličija. Ali ajde kažemo, karate klub Energija već odavno se takmiči na balkanskim takmičenjima, na evropskim takmičenjima, donose se medalje sa najvećih scena karatea na planeti ovoj. Već treću godinu za redom ovdje u Umagu imamo osvajača, barem jednog osvajača svjetskog zlata. Ovo sigurno, posjećivanje tih takmičenja, rad u karate klubu Energija sigurno mnogo znači ovim klincima u njihovom sportskom odrastanju. Pa sigurno, to je, da vam kažem, ulazak na veliku scenu i to je priprema za ono što ih čeka u kadetskom, juniorskom i seniorskom karateu, oni koji ostanu. Sva ova djeca koja su jučer nastupila imaju kvalitet za ovu scenu. Samo je pitanje trenutnog raspoloženja, dana i malo i sportske sreće. Evo, mogu da kažem da nastup naše Nikoline Čučak za ovih 10 godina koliko radim i koliko vodim klub, prvi put sam se sreo stvarno sa vrlo diskutabilnom odlukom sudije glavnoga da 4 poteza i 4 urama vaše od naše Nikoline protiv takmičarke od koje ona za 2 klase bolja, da on sam na svoju ruku protumači da je to kontakt i pored sve 4 dignute zastavice da je to poen. Znači, možemo reći da su bila 2 kontakta, možemo reći da je bio 1 kontakt ili 3 kontakta, ali da su sva 4 bila, to stvarno ne mogu da razumijem. Danas drugi dan imamo 3 takmičara na tatamiju i velike želje da pokažu maksimalno ono što znaju, mogu i umiju, a koliko će to biti, koliko će to vrijediti, naravno, saznaćemo na kraju dana. Mi se nadamo najboljem, radili smo za to, vjerujemo u naše takmičare i idemo da to ispratimo. Ja vjerujem da vidite na mom licu da je ovdje paklena atmosfera u dvorani Umagu, zaista je mnogo ljudi, puna je dvorana, na tatamiju se veoma jako i dobro radi. Stoga, Branko, vrijeme da se ime ovog drugog dana takmičenja u Umagu vratimo karateu i da uživamo onome što će danas pokazati ne samo naši karatisti, već i karatisti iz cijele planete. Idemo u nove pobjede. Drugog dana, dakle, nastupile su 3 gracije. U kadetskoj konkurenciji 54 kg i više nastupile su Anja Lolić i Nikolina Mišić. Anja je prije godinu dana ovdje osvojila bronzanu medalju i svi su se nadali da bi mogla da ponovi taj rezultat. Nažalost, Anja je izgubila već u prvom kolu i sigurno je da će morati mnogo da radi ne bi li u potpunosti ostvarila svoj potencijal koji je evidentan. Za njom, nažalost, i Nikolina Mišić položila je oružje. Treći meč radila je Isidora Ćućun koja je u veoma jakoj juniorskoj konkurenciji izgubila već u prvom duelu. Tokom ova 2 dana nastupio je znatan broj takmičara iz BiH. Ekspedicija koja je došla brojala je ukupno nešto više od 110 takmičara, od kojih su neki uspjeli da odbrane ugled koji BiH ima u ovoj konkurenciji. Uvijek može bolje, ali ostvareni rezultati nakon 2 dana bili su ipak više nego zadovoljavajući. Porazgovarali smo sa nekima od trenera BiH klubova i evo poslušajte šta su nam rekli o ovogodišnjem izdanju trening kampa, ali i svjetskog karate kupa.
Što se tiče mog kluba, Kati kluba do Tuzla, ja sam došao sa 4 djece i za sada imam jednu bronzanu medalju, 3. mjesto i jedno 9. mjesto. Ovo je veliki značaj u smislu da je ovo izborni turnir za olimpijske igre mladi 2018. Tako da je jako bitno da od kadetske pa nagore se naprave bodovi koji će biti svakako biti u konačnici sa svim ostalim izbornim turnirima za ukupan plasman. Ispred mog kluba nastupa 4 takmičara, dva u kadetskoj, jedan dječak, jedna djevojčica, jedan u juniorskoj i jedan sutra dakle u mlađoj seniorskoj kategoriji. Što se tiče samog dakle ovog svjetskog kupa, mogu reći da je ovo do sada najjači svjetski kup, s obzirom da je izborni za olimpijske igre mladih u kojoj će se naredne godine održati u Argentini. Samim tim, dakle, najviše je iz zemalja učesnica, preko 70, nešto je bilo manje prošle, pretprošle godine, na koje smo također učestvovali. Što se tiče samih rezultata, još uvijek ne mogu biti zadovoljan, ali takmičenje u toku. Danas smo imali jedan peh, oštećen je naš najbolji takmičar, dakle Čajić Hamza, inače trostruki prvak Evrope, 3. na svjetskom i dvostruki osvajač, dakle, ovog svjetskog kupa Umag u istoj kategoriji koju je prošle godine osvojio Umag, danas je oštećen u prvom meču protiv domaćeg takmičara. Ja se nadam da takvi više ispada od strane sudija neće biti i da ćemo neka najbolji pobjedi. Ovo gdje smo mi, ovaj svjetski kup, nešto što je na svjetskoj sceni, na svjetskom nivou, zbilja zahvalnost svim roditeljima koji su dali podršku svima ovima klubovima, trenerima, selektorima, da njihovu djecu danas ovdje predstavljaju. Nadam se da su oni opravdali prije svega to povjerenje tih roditelja. Kada govorimo o roditeljima, oni su ti glavni financijeri, nažalost. Na svjetskoj sceni se zbilja treba puno ulagati. Mi imamo danas ovdje 74 zemlje, 80% zemalja, njihove nacionalne reprezentacije podržavaju države. Ako kažemo mi da nismo podržani na tom nivou i da smo se jedva ovdje dovukli da dođemo, da pokrijemo samo osnovne troškove, a praviti ovakve zbilja preozbiljne rezultate, govori se da smo sigurno za svaku pohvalu. Bina ovo što je dovela nije 100% kapaciteta, ali smo s nekih 80% kapaciteta došli. Imali smo Luku Vukovića, dijete koje će tek da piše istorije karate sporta naših prostora Republike Srpske i Bosne i Hercegovine i svjetskog karatea. Mi iduće godine sa njim ozbiljno računamo da se plasiramo i na olimpijske igre koje nas čekaju u Argentini. Zahvalnost Lazaru Marković koji je drugu godinu osvojio drugu svjetsku medalju. To je jedna velika, hajde da kažem, potreba ovakvoj našoj sredini koja je već u razvoju kada je karate sport u pitanju, radi postreha za druge. Ta medalja će zbilja donijeti puno dobrih narodnom periodu rezultata, tako da evo, lično u moje ime se zahvaljujem jednom takvom vrstnom sportisti koji za svoju, hajde da kažem, tu mladu i uzrasnu dob od 11 do 14 godina u riznicama već ima 2 svjetske i 2 balkanske medalje. Restoran Mediteraneo idealan je za proslavu svadbi, rođendana, krštenja i ostalih proslava i promocija. Neka sva vaša čula uživaju. Restoran Mediteraneo, Vodini park, Akvana. Trećeg završnog dana Energija je na tatamiju imala 5 predstavnika. Najviše se očekivalo od Pavla Dujakovića i Sergeja Vučića, koji su u ovoj dvorani već osvajali medalje, ali svoju šansu su tražili i Srđan Šodić, Pavle Kostić i Anđela Jovanović. Ali prije nego što se posvetimo nastupima karatista Energije, poslušajte šta nam je ukratko o razvoju VKF svjetskog kupa i o nekim drugim stvarima rekao generalni sekretar Evropske karate federacije Stjepan Čelan. Prvi kampovi su bili u Grčkoj i tamo je bilo 200-300 ljudi i bilo je jako, jako skupo. Nakon svega, u zadnje 4 godine
kamp Svjetske federacije i kup održava se u Umagu, u Hrvatskoj. Ja kao generalni sekretar sam tražio da mi sa ovog područja dobijemo tako nešto. I ovo je jedini svjetski kup u svijetu, nema drugoga. Šta je tu bitno? Tu je najvažnije to da naši ljudi koji ipak nisu u financijskoj moći imaju prilike da budu na takvoj jednoj vrhunskoj priredbi za relativno male novce, koliko bi to koštalo da je recimo u Japanu, pa u Aziji, pa u Americi, pa su neki tražili da bude u Italiji, dakle sve je to daleko skuplje. Dakle, mi u Umagu to radimo zato da bi naši ljudi mogli stvarno jeftino nastupati. Ovaj kup je napravljen, evo sad već možemo reći da je on nadmašio sva dosadašnja očekivanja. 2,500 natjecatelja na jednom mjestu u 3 dana, ovako kvalitetnih natjecatelja, popraćen sa međunarodnim sucima najvišeg ranga. Predsjednik Sudačke svjetske komisije je ovdje. Predsjednici, članovi sudačkih komisija, predsjednik Svjetske federacije Antonio Espinoza je bio ovdje. Danas je otišao u 9:30. Dakle, sve to skupa govori da smo mi ovaj region, da je to karate velesila. Moram reći, postali smo u zadnje 4 godine olimpijski sport, dakle sudjelujemo u Tokiju, sudjelujemo na olimpijadi za mlade u Brazilu 2018. Ušli smo u evropske igre, sada idemo po drugi put. Dakle, moj predsjednik, gospodin Espinoz, je pokazao, s obzirom da je bila jedna velika borba, pokazao da je sposoban i da je pravi lider, da voli karate i da će učiniti karate u sve najbolje, da karate dobije mjesto koje zaslužuje. Recimo da su Pavle Kostić i Anđela Jovanović izgubili u prvom kolu i nisu uspjeli da se domognu repasaža, ali Anđela će sigurno po lijepom pamtiti Umag jer joj je ovo bila prava nagrada za uspješno položen prijemni ispit na popularnu policijsku akademiju, a recimo uz to da je Anđela kroz osnovno i srednjoškolsko obrazovanje postizala samo najbolje rezultate i ocjene su joj bile mnogo dosadne, sve same petice. Sergej Vučić, koji je prije godinu dana ovdje osvojio srebrnu medalju, također je pao već na prvoj stepenici. Ali siguran sam da će popularni Sega vrlo brzo uz naporan i predan rad da se vrati u sam vrh svjetske karate scene gdje mu je po talentu i mjesto. U kategoriji kadeta do 63 kg nastupio je Srđan Šodić. Prvi meč je riješio u svoju korist za nekih 20 sekundi savladavši protivnika sa 8-0. Drugi meč je bio izuzetno naporan i pun preokreta, ali ga je Srđan riješio u svoju korist sa 7-6. Ipak vidjelo se da nije fizički dovoljno spreman, što se potvrdilo u trećem meču gdje je poražen praktično bez većeg otpora. Ipak recimo da je u ovoj konkurenciji Srđan Šodić zauzeo izvanredno 9. mjesto, što samo potvrđuje da posjeduje talenat koji mora izuzetnim radom da se pretvori u kvalitet. Za kraj ostavljamo osvrt na nastup Pavla Dujakovića, koji je na ovo takmičenje došao kao 23. kadet na svijetu, a iz Umaga odlazi popivši se na veoma dobru 8. poziciju. Od prvog meča popularni Pajo je krenuo onako kako se poželjeti može. Radio je sjajnu ručnu tehniku, a kada je trebalo, stvari je završavao nezaustavljivom i hiruški preciznom nožnom tehnikom. Rezultatski nije bio ubjedljiv kao Milan Leper, koji protivnicima nije dozvolio ni jedan poen, ali ono što smo vidjeli u nastupu Pavla Dujakovića zaista impresioniralo sve prisutne u školskoj dvorani u Umagu. Redom su pred fenomenalnim Dujakovićem padali Norvežanin 9-1, Španac 3-0, Litvan 2-0, Makedonac 8-1 i u polufinalu Bjelorus je savladan sa 5-2. Koliko je potrebno uložiti napora i koliko je teško doći do visokih rezultata možete vidjeti i po tome što je nakon jednog poena Pavla Dujakovića protiv rivala iz Bjelorusije u polufinalu praktično pozdilo našem asu i morao je da povrati. Na sreću nije se odrazilo na rezultat. U finalu naspram Paje je stajao Kazahstanac Azamat Marat. Iako je Kazahstanac poveo sa 1-0, cijeli meč Pavle je vodio odlično i 50 sekundi do kraja meča vodio je sa 4-2.
i onda se desilo ono što niko nije mogao da pretpostavi. Pajo pravi vezano dvije greške i dozvoljava Kazahstancu da izjednači tako da do kraja meča ostaje 4-4, ali budući da je karatista iz Kazahstana osvojio prvi poen u meču, njemu je pripala i pobjeda i zlatna medalja. Pa je ostao ovaj meč kao još jedan nauk na putu do najviših karate visina i srebro koje treba da ga opomene da meč nije gotov dok to sudija ne označi. Takmičenje na svjetskom kupu završeno je u sjajnoj atmosferi. Finalne mečeve pratilo je sjajno navijanje, a ono što smo priželjkivali desilo se i trećeg dana. Na postolju je bio karatista energije Pavle Dujaković koji se okitio srebrnom medaljom. Iako po završenom meču nije bio zadovoljan svojim nastupom nakon svečane ceremonije dodjele medalja, dao nam je izjavu koja jasno govori da je Pajo na pravom putu i da se razvija onako kako to i treba. Poslušajte ga. Ove godine sam na početku učestvovao na kampu koji su nam vodili velika imena karatea kao što su Stanislav Horuna, Daglar. Bilo je u mojoj kategoriji, bilo 70 i nešto takmičara. Ja sam zauzeo drugo mjesto, a na kampu smo imali dva puta treninge koji su nam, kao što sam rekao, vodili velika imena karatea. Tu smo pokupili dosta caka i vjerujem da mi je to pomoglo da ostvarim ovaj rezultat. Ja sam lično prezadovoljan jer ovo je moje treći nastup na svjetskom kupu. Prošle dvije godine sam bio prvi, ove godine sam malo omakilom su u finalu i zauzeo drugo mjesto. Zadovoljan pošto sam tek prešao u ovu kategoriju kadete. Sada je jedan od ciljeva šta? Sad u septembru slijedi državno prvenstvo. Ako na tom državnom prvenstvu zauzmem prvo mjesto, plasirat ću se na svjetsko prvenstvo koje je za mene do sad će biti vjerovatno najveći turnir. Rezimirajmo. Karatisti energije osvojili su tri medalje. Milan Leper zlatnu, Pavle Dujaković srebrnu i Aleksandar Kovačević bronzanu medalju. Karatisti iz BiH ukupno osvojili su 11 medalja. Što se tiče karatista iz Banja Luke, oni su u potpunosti opravdali očekivanja, a pored obaveza na tatamiju imali su vremena i prostora da se osole u toplom Istarskom moru. Svojim ponašanjem u sportskoj dvorani i van nje još jednom su pokazali kako se reprezentuje svoj klub, grad, Republika Srpska i BiH. Od izabranika Branka Derajića i Borisa Popovića možemo u skoroj budućnosti da očekujemo nemoguće. Budite spremni. Energija je pokazala još jednom da je lider u regionu i tu ne namjeravaju da stanu. Srećno im bilo. Mada ovo zvuči kao kraj, ipak nije. Strpite se malo. Energija, pozdravite šampione. Energija, nek Banja Luška zvona zvone. Energija za uvijek u duši, energija sve prepreke uši. Evo završen je i 10. međunarodni trening kamp i svjetski kup u Umagu. 3 dana zaista napornog rada imamo iza sebe, ali rekao bih i 3 dana protkana rezultatima koji mogu samo da nas raduju i da kažu imamo energije i za naredna vremena, je li tako Borise? Reci mi, evo, 3 dana borbi, 19 takmičara iz banjalučke energije ovdje u Umagu radilo je. Naši gledalci već znaju da su osvojene 3 medalje i to čitav komplet medalja, jedno zlato, jedno srebro i jedna bronza. Šta nam možeš reći o generalnom, o nastupu takmičara energije ovdje u Umagu? Generalno mi moramo biti zadovoljni jer ovakvoj konkurenciji gdje je nastupilo 69 država iz cijelog svijeta, preko 2500 takmičara, što je ogroman broj, uzeti 3 medalje, stati rame uz rame sa vele silama svjetskog karata je ogroman uspjeh. Pogotovo što smo potvrdili kontinuitet, znači već 3. godinu za redom imamo šampiona svjetskog kupa. A evo ono što je veoma bitno, da je Pavle Dujaković u kadetskoj konkurenciji osvojio srebrnu medalju. A to je bitno zbog toga što Pavle može da se kvalifikuje na olimpijske igre mladih koje se održavaju iduće godine u Argentini i Buenos Airesu. Dakle, ovo je vrlo ozbiljna igra bila ovih dana ovdje u Umagu. Naravno da je to tako. Evo vidite sami kakav je ugođaj ovdje bio za ova 3 dana takmičenja gdje je prodefilovao toliki broj država, toliki broj reprezentacija, sjajni karatista i mi stvarno moramo biti ponosni da smo uzeli 3 medalje. Ponovo smo najuspješniji klub
iz cijele Bosne i Hercegovine, a dok stigne zvanična statistika, ja mislim da smo i šire među uspješnijim klubovima u širem broju zemalja. Ja znam kada energija dođe na neki turnir, generalno ti i Branko Derajić već prije tog turnira odradite taj turnir i kad dođete na turnir već pripremate nešto novo, neki novi sljedeći korak karate kluba Energija. Nebrojno puta, evo do sad, družili smo se i svaki put ste nam ponudili vrlo brzo nešto novo. Ajde ti reci meni šta je to novo što će nam Energija ponuditi, a mi nećemo nikome prenijeti. Znate kako? Slijedi, znači, naš grave turnir, Energija grave turnir koji se održava u novembru i mi se nadamo da će to biti stvarno jedan vrhunski karate spektakl. Prošle godine smo uspjeli da budemo među tri najuspješnije manifestacije u Banja Luci. Ja se nadam ove godine da ćemo to da prevaziđemo. A također, ovdje na kampu naši učenici imali prilike da uče od vrhunskih karate asova, tako da ćemo to primijeniti na našim treninzima u budućnosti. Hvala ti mnogo Borise, hvala ti na sjajnom druženju i svim mladim karatistima Energije koji su bili ovdje i zaista sjajno branili ugled i čast ovog kolektiva i našeg grada i Republike Srpske. Naravno hvala i svim onim članovima Energije koji nisu bili ovdje u Umagu. Nema sumnje da će biti prilike već naredne godine za nekog od njih da dođe, da uživa u ovom zaista spektakularnom prikazu karatea i ono što smo vidjeli zaista je bilo na svjetskom nivou. Svjetska karate federacija je zaista uradila fenomenalan posao. Ovo bi mogao da bude i kraj naše reportaže iz Umaga i možemo da poželimo našim gledaocima samo da što više učestvuju u sportskim dešavanjima, a karate klub Energija uvijek će ih rado dočekati, zar ne? Naravno, naravno. Ja bih želio da se zahvalim tebi, Dado, koji si prepoznao naš kvalitet, koji si stao rame uz rame sa nama i koji doprinosiš da naš narod u Banja Luci, Republici Srpskoj, BiH, uvidi stanje o kakvom je karate, o kakvi su to sportisti, da im približimo taj naš sport i naravno uz tvoju emisiju oni mogu da se uvjere kakav je ovdje bio spektakl. Hvala ti mnogo na ovim komplimentima, još jedan veliki pozdrav iz Umaga od Borisa i od mene. Ovo je bila reportaža sa 10. trening kampa Svjetske karate federacije i 10. svjetskog kupa, odakle su u Banja Luku stigle 3 medalje, jedno zlato, jedno srebro i jedna bronza, sve to zlatnog sjaja uz veliku energiju, naravno naših mladih i sjajnih takmičara. Vi naravno, ako vam se dopala ova reportaža, ostanite sa nama, jer za 7 dana očekuje nas neka nova priča i neko novo lijepo druženje. Do gledanja! Ćao!